Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje Prijepolje je početkom marta u opštinama koje pokriva organizovala sastanke sa poslodavcima u cilju prezentacije programa i mera aktivne politike zapošljavanja za 2020. godinu. 4. marta sproveli su realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja na teritoriji opštine Nova Varoš, a kako navode, zbog većeg iznosa opredeljenih sredstava očekuju više podnetih zahteva. Nacionalna služba zapošljavanja je raspisala 28. 4. 13 javnih poziva koji su namenjene poslodavcima i nezaposlenim licima i mi smo upravo ovde u opštini Nova Varoš predstavili te javne pozive svim zainteresovanim licima, odnosno poslodavcima. Naš cilj je da što više poslodavaca upoznamo sa našim merama, da im iznesemo razlike koje su u odnosu na javni poziv koji je bio raspisan prošle ili prethodnih godina i prvenstveno je razlika u iznosu sredstava, povećani su iznosi sredstava, tako da to smatramo primamljivim za poslodavce i očekujemo više podnetih zahteva pojedinačno po programima. Odziv poslodavaca je izuzetno veliki po programima, oni su zainteresovani. Prošle godine smo kroz naše mere uključili oko 770 lica, za što je utrošeno 147 miliona dinara. Ja očekujem ove godine približno isti broj lica, možda nešto veći iznos sredstava, zato što su pojedinačno sredstva po programima veća, ali očekujem isto tako, znači, veliki broj lica uključenih u ove programe. Javni pozivi su različitog trajanja, znači najkraće traje javni poziv za organizovanje sprovođenja javnih radova koji je otvoren do 31.3., dok javni poziv za program samozapošljavanja je otvoren do 28.4. Programi namenjeni osobama sa invaliditetom do kraja godine, a ostali do utroška sredstava, odnosno do 30.11. Lokalna samouprava u Novoj Varoši u skladu sa politikom zapošljavanja preko Nacionalne službe za zapošljavanje kroz razne programe zapošljavanja umanjuje broj nezaposlenih lica svake godine, a za tu namenu je za period 2020. godine izdvojeno preko 8,5 miliona dinara. Mi smo ponosni na dosadašnje iskustvo i odličnu saradnju sa nacionalnom službom. Pre svega ovo je državna politika zapošljavanja naših sugrađana da se smanji broj nezaposlenih na tržištu rada kroz višestruk program nacionalne službe, kao što ste čuli od naših predstavnika nacionalne službe, što je naravno veliki interes naše opštine i pored ovog državnog programa, državne politike i programa zapošljavanja naših sugrađana, mi imamo program Dobar deo novca. Ove godine smo izdvojili, pričali smo o tome, 8,5 miliona kroz različite vrste, odnosno različit program zapošljavanja preko javnih radova, stručne prakse i samozapošljavanja sa tim novcem iz lokalnog budžeta. U svakom slučaju interes opštine i države da smanjimo stopu nezaposlenosti na tržištu rada, a i u svakom slučaju ovo je odlična mera da se pomogne našim poslodavcima da sa ovih 250.000 dinara kroz prijem novih radnika u svoja javna preduzeća ili privatna preduzeća koji ispunjavaju uslove finansijski budu stabilnije i njihove firme i naše javna preduzeća i privatna preduzeća i samostalne zanatske radnje u našoj Novoj Varoši. Mlade firme su izrazile potrebu za zapošljavanjem radnika, a kako navode, nadaju se da će njihov broj biti i veći. Nacionalna služba prije svega pomogla u samozapošljavanju, a sada pošto sam u realizaciji kao privatnik, hoću da pokušam da konkuršem i nadam se boljoj saradnji i sa zapošljavanje drugih radnika.